Zdravstveni centar Vranje dobio je prvih 7 od ukupno 30 antidekubitalnih kreveta koji su se već našli u upotrebi na internom odeljenju koronarne jedinice. Osim na internom odeljenju koronarne jedinice, novi kreveti biće postavljeni na odeljenju ortopedije kao i na intenzivnoj nezi ginekološkog odeljenja. Antidekubitalni kreveti, čija je ukupna vrednost 90.000 evra, su donacija jedne švajcarske gerijatrijske bolnice, a njihova prednost ogleda se u sprečavanju oštećenja kože usled dugotrajnog ležanja. Kreveti posjeduju manuelni kao i električni mehanizam za podešavanje putem daljinskog upravljanja. Gradsko veće je na 35. sednici razmatralo 22 tačke dnevnog reda, od kojih su većina bile usvajanje plana i programa finansijskog poslovanja javnih preduzeća i ustanova na teritoriji grada. Gradski većnici nisu dali saglasnost za usvajanje programa rada sa finansijskim planom apoteke Vranje za narednu godinu, jer je njime predviđeno poslovanje sa dugom od 54 miliona dinara. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković i gradski većnik za oblast zdravstva dr. Miroljub Stanković obišli su zajedno sa rukovodstvom zdravstvenog centra radove na izgradnji priključka na vodovodnu mrežu za potrebe hiruškog bloka. Hiruški blok sa projektom Jedna bolnica pod jednim krovom omogućit će bolničke uslove za 21. vek. U izgradnju hiruškog bloka EU Progres ulaže 2,8 miliona evra, a Ministarstvo zdravlja u njegovo opremanje dodatnih 1,8 miliona evra. Završetak radova očekuje se za kraj 2017. Organizacijama i privrednim društvima za izuzetne rezultate postignute u proizvodnji, korišćenju kapaciteta i resursa i unapređenju tehnologije, organizacije rada i poslovanja, Regionalna privredna komora Leskovac je dodelila plakete i diplome. Među nagrađenima iz našeg okruga su i Mikromodeli, Komunalac iz Bujanovca, Vodovod iz Vladičinog Hana, kao i medijske kuće, Radiotelevizija Vranje i naša medijska kuća Vranjska Plus televizija. Nagradu je dobilo i dopisništvo RTS-a iz Leskovca. Dodeljene su i diplome sa plaketom Marku Čadežu, predsjedniku Privredne komore Srbije, Draganu Stevanoviću, državnom sekretaru u Ministarstvu privrede za izuzetan doprinos razvoju Juga Srbije, Slađanu Disiću, generalnom direktoru Simpa za poseban doprinos u reorganizaciji kompanije i razvoju privrede, a diplomu sa plaketom dobio je i Miroljub Aleksić, vlasnik Alko Group. Na završnoj sednici Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije u Vranju 102 člana glasala su za predlog izvršnog odbora Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije da se Negovan Stanković smeni sa dužnosti člana izvršnog odbora glavnog odbora stranke. Uzdržana su bila 2 člana. Ovaj predlog biće najpre upućen okružnom odboru, a zatim glavnom odboru stranke kako procedura i nalaže. Nakon hladnog jutra sa umerenim mrazem tokom dana očekuje nas veoma hladno sa slanom i injem, pa se očekuje i poledica. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, na istoku Srbije povremeno i jak. Minimalna temperatura od minus 10 do minus 2 stepena Celzijusa, maksimalna dnevna kretaće se od 3 do 7 stepeni Celzijusovih.